Duško Šarić na teret se stavlja da je krijumčario drogu i da je to krivično delo izvršio na teritoriji Italije od oktobra 2007. do maja 2009. godine, a potom pobegao. Italijanska policija radila na ovom slučaju više od 2 godine, a Šarića traži i tamošnje pravosuđe. Njegov advokat, međutim, tvrdi suprotno. Mora se istaći i to da je hapšenje gospodina Duška Šarića izvršeno mimo svih zakonskih normi i da umjesto da se obezbijede dokazi, pa tek nakon toga da slijedi hapšenje, mi smo u njegovom slučaju imali hapšenje, pa će sada uslijediti prikupljanje dokaza. I to zamislite, dokaza iz Italije. Stavove advokata dele i neki građani Pljevalja, rodnog mesta Duška i Darka Šarića. Pa ja mislim da je on nedužan i da će se to dokazati. Mislim da su ga nepravedno optužili to i da će izaći. Mislim da to mišljenje podržava većina Pljevljaka. Jo, ja stvarno ne znam o tom dečku što se tiče u našem gradu. Sve pozitivno sam čula od drugih, ja ga lično ne poznajem. Znači da mislim da on stvarno sa ovim nema nikakve veze. U nastavku akcije Balkanski ratnik je na teritoriji Italije, Crne Gore, Slovenije i Srbije uhapšeno oko 80 osumnjičenih za trgovinu drogom koji se dovode u vezu sa odbeglim Darkom Šarićem.